Drugom fazom programa Roma Acted nastavlja se dalje uspostavljanje produktivnog partnerstva sa opštinama i gradovima koje su posvećene osnaživanju Roma i Romkinja. Zajednički program Evropske unije i Saveta Evrope Roma Acted 2 promovisanje dobrog upravljanja i osnaživanja Roma na lokalnom nivou za period 2021-2024. Služiće za usaglašavanje i proširenje napora za poboljšanje integracije romske populacije u lokalnim zajednicama kroz pojačano učešće u kreiranju lokalne politike i sprovođenju lokalnih akcija. Pirot je jedan od 14 opština i gradova koji je u drugoj fazi potpisao protokol o saradnji o kome pričamo, koji je bio potpisan u utorak. Samo ovaj čin pokazuje koliko je bitan položaj Roma i na nacionalnom nivou, ali i na lokalnom nivou. Kroz ovaj projekat ćemo se truditi da što bolju komunikaciju, dakle međusektorsku, ali i povezivanje nacionalnog nivoa, dakle ministarstava, takođe i predstavnika Evropske unije, međunarodna saradnja, dakle, i na lokalnom nivou saradnja koja će se poboljšati, a sve sa ciljem da se poboljši sam položaj Roma. Program Roma Acted 2 i dalje će pomagati lokalnim vlastima da integrišu specifične mere za Rome u redovne lokalne politike, akcione planove. Ono čime se mi uvek bavimo, to su četiri stavke, dakle, poboljšanje Roma po pitanju obrazovanja, socijalne zaštite, zdravstvene zaštite i zapošljavanja. Četiri stavke koje su jako bitne, koje smo i mi kao grad prepoznali kroz naš lokalni akcioni plan za Rome, dakle socijalno uključivanje i osnaživanje Roma i marginalizovanih grupa, i onda ćemo i u saradnji sa predstavnicima Evropske unije u narednom periodu raditi i na ovim važnim temama, a bit će mogućnosti i da uz njihovu pomoć konkurišemo na različite projekte koje se budu javili u tom periodu, dakle očekujemo njihovu stručnu pomoć. Protokol o saradnji Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog i Savet Evrope potpisali su sa predstavnicima Aleksinca, Apatina, Kragujevca, Kruševca, Subotice, Vrnjačke Banje, Zaječara.